Britanski list Daily Mail ocenjuje da bi balistička raketa Orašnik mogla da stigne do bilo kog evropskog grada za manje od 20 minuta. Evropa je samo nekoliko minuta udaljena od Armagedona zbog Putinovog novog projektila. Eksperimentalna hipersonična raketa može da pogodi bilo koji grad u Evropi za manje od 20 minuta, navodi britanski list. Napominje se da ako Orešnik bude lansiran sa raketnog mesta Kapustin Jar u Astrahanskoj oblasti, on će leteti do Berlina za 11 do 12 minuta, 13 do 14 minuta do Rima, 14 do 15 minuta do Brisela, 15 do 16 minuta do Pariza i 16 do 17 minuta do Londona. Naime, ruski predsjednik Vladimir Putin se 21. novembra obratio građanima. On je naveo da je Rusija kao odgovor na udare oružanih snaga Ukrajine na ciljeve u Kurskoj i Brjanskoj oblasti američkim i britanskim raketama dugog dometa ATAKMS i Storm Shadow testirala jedan od najnovih raketnih sistema srednjeg dometa Orašnik. Ruska vojska je hipersoničnom balističkom raketom pogodila industrijski kompleks u Dnjepropetrovsku. Portparol Kremlja Dmitri Peskov naveo da je Rusija upozorila na automatsko lansiranje rakete Orašnik 30 minuta pre nego što je ispalila preko Nacionalnog centra za smanjenje nuklearne pretnje. Ova raketa nije interkontinentalna, već je raketa srednjeg dometa, tako da Ruska federacija nema obavezu da obaveštava o ovom lansiranju. Međutim, postoji Ruski nacionalni centar za smanjenje nuklearnog rizika, koji radi automatski i održava stalnu komunikaciju sa istim sistemom koji je u SAD-u, rekao je tom prilikom Peskov.